Knjiga Zašto ćutiš Srbijo nastala je kao produkt rada veće grupe ljudi na čelu sa pukovnikom Stevanom Đurovićem i Jugoslavom Petrušićem. Ideja je bila da se analizom javno dostupnih dokumenata pokaže da su mnogi podaci o događajima na Kosovu i Metohiji u periodu 1998-1999. Godina zapravo neistina. Ova prva knjiga Zašto ćutiš Srbijo je upravo služila kao podloga da bi moglo dalje da se raspravlja i priča o konkretnim slučajevima i dokazima šta se stvarno dešavalo na Kosovu i Metohiji, odnosno da smo mi žrtve međunarodnog cinizma, korporativnih zajednica, znači ne stranih zemalja koje su nas napale, nego nekoliko privatnika koji su zarad svog materijalnog interesa i nekih njihovih budućih ideja za kontrolu Bliskog istoka, blokiranja Rusije, odnosno pravljenja problema Zapadnoj Evropi, iskoristili ovu teritoriju i napravili na njoj jedan cirkus i taj cirkus i dan danas traje i svaki put kad taj cirkus traje, oni se dosete da navodno brane srpske interese i ovo što se dešava u Crnoj Gori samo treba da bude udarni put koji će koristiti kako da napakoste Srbiji. Promocija knjige Zašto ćutiš Srbijo biće održana u Modernoj galeriji Lazarevačkog centra za kulturu u subotu 1. februara sa početkom u 11 časova.